braćo moja draga, vjerujte mi, Allah mi je svjedok. Kada sam bio u srednjoj školi na Azharu, trećoj godini imali smo predmet, naravno hadijske nauke, odnosno hadisi su bili u pitanju, pamćenje haditha, komentar haditha, uzimanje pravila iz haditha i tako dalje. Wallahi uqsimu billahi l'azim. Bio je tamo jedan hadith koji je bio slab. Ja sam kod kuće, znači sad pripremao taj hadith, čitao i tamo vam i sva što se izvlači iz njega, pa znam da je taj hadith slab i dođem sutri dan ili sljedeći čas kad je bio, ja kažem ovom profesoru, zašto da se toliko maltretiramo oko ovoga haditha, da moramo pamtiti, da moramo izvlačiti pravila, da pouke i tako dalje, kad rekao ovaj hadis slab. Kaže on meni, a koji hadis, ako taj, čeka da vidim, kaže on. Ja šejh, kaže, a ne bi Hurajre, hadis, kaže, ispravan. Kaže on meni, subhanallah, ilan čeka, kaže da vidim, kaže, ovaj hadis, sad tam, kaže, od Ebu Hurajre se prenosi da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao to i to. Kaže on meni, subhanallah, kaže, čoveče, kaže, ovaj hadis se prenosi od Ebu Hurajre, to je ispravan hadis. Ja nisam mogao da vjerujem. Možda vi to možda niste razumjeli, ali ja nisam mogao da vjerujem da je ovo profesor haditha meni na Azharu. Jer koliko ima haditha koji se vežu za Ebu Hureru da su ili slabi, ili slagani i tako dalje. I kad pogledate tog insana, znate da ovaj čovjek nije od toga. Kad sam otišao na fakultet i u prvoj i drugoj godini, ništa od onoga što sam ja učio tamo koristio se nisam u hadithu. Ništa. Ništa učiš samo da prođeš. Zbog čega? Zato što ti predaje onaj koji nije doličan da to predaje.